Dobroveče iz studija Nove. Na početku naslovi dnevnika ovog drugog dana 2024. Potpredsednik vlade Aleksa Bečić u intervju za Novu kaže da se njegovi stavovi o radu šefa specijalnog policijskog odjeljenja poklapaju sa stavom glavnog specijalnog tužioca, bez čije saglasnosti šef SPO-a ne može biti smijenjen. To što na posljednjoj sjednici vlade nije smijenjen Zoran Brđanin, Bečić objašnjava tehničkim razlozima. Na pitanje šta ako ga Upravni sud ponovo vrati na funkciju, odgovara. To bi bio uvođenje opasnog presedana i na neki način suspenzija za zakonodavne vlasti u zemlji parlamentarne demokracije. Pošto dobije završna mjerila u poglavljima 23 i 24, Crna Gora će imati spremnu pregovaračku strukturu za novu fazu pregovora sa Briselom, najavljuje ministarka evropskih poslova Maida Gorčević. Napominje da su uputili poziv nevladinim organizacijama da predlože svoje predstavnike u radnim grupama za 33 pregovaračka poglavlja. Ali i poziv institucijama. Tako da vjerujem da će u prvom kvartalu 2024. godine možemo zaokružiti funkcionalnu pregovaračku strukturu. Nova godina počela je skokom minimalne penzije na 450 eura, ali i prekidom akcije Stop inflaciji. Sagovornici Nove, poslanici vlasti i opozicije, oprečno gledaju na to što nam 2024. može donijeti. To su nova zaduženja u narednoj godini. Ukoliko budemo u prilici da nam neko daje povoljne kredite ili da nam daje oštre kredite, a drugi način su novi nameti. Važan faktor je i politička stabilnost, kao i obezbeđivanje vladavine prava, koja je ključna za privlačenje stranih investicija. Uz pjesmu igru na trgovima u više gradova Crne Gore prošlo i prvo veče Nove 2024. Tako je bilo i u glavnom gradu, uprkos kiši. Sve bilo kako treba i tu energiju smo prenijeli upravo ljudima koji su onako i pored kiše uspjeli da dođu sa svojim kišobranima i da uživaju zajedno sa nama. Prva liga, to je to! Sjutra kiša povremeno, južni vjetar do 14 stepeni. Potpredsjednik vlade i lider demokrata Aleksa Bečić za Novu je govorio o bezbjednostnim i političkim prilikama u Crnoj Gori. Istakao je da su njegovi stavovi o radu šefa specijalnog policijskog odjeljenja Predraga Šukovića podudarni sa onim što poručuje glavni specijalni tužilac Vladimir Novović, a to je da Šuković ne može biti smijenjen bez Novovićeve saglasnosti. Bečić je uvjeren u realizaciju Evrope sa 2. Tvrdi da nema pritisaka koalicije za budućnost Crne Gore da u vladu uđu prije roka koji je propisan sporazumom. Iako se očekivalo da će na vladinoj posljednjoj sjednici direktor uprave policije Zoran Brđanin biti smijenjen, kako je to predložio ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović, Bečić je našoj Jeleni Ćorluk je objasnio da se to nije dogodilo pošto prethodno treba da se odradi formalno pravni dio posla, ali i kako policija u međuvremenu ne bi bila bez svog prvog starješine. Kada se razriješi direktor uprave policije, vlada je dužna da na predlog ministra unutrašnjih poslova izabere vršioca dužnosti direktora uprave policije iz reda onih koji ispunjavaju uslove i na čelu su neke od organizacijonih jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova, tako da je zaočekivati negdje u narednim danima, u narednom periodu, da nakon, naravno, konsultacija sa predsjednikom vlade, jer ministar unutrašnjih poslova je spreman da iznese ne jedan, nego i više predloga, i da nakon konsultacija sa predsjednikom vlade, ministar unutrašnjih poslova i u konačnom utvrdi finalan predlog i uputi ga vladi na dalje razmatranje i odlučivanje. Samo još kratko da se osvrnemo na gospodina Brđanina. On je već rekao da će se ponovo žaliti sudu zbog toga. Prije svega zbog toga što su razmatrani njegovi izvještaji na odboru za bezbjednost naknadno. U presudi Upravnog suda stoji da samim tim što oni tada nisu razmatrani smatraju se prihvaćenim. Ukoliko se gospodin Brđanin ponovo bude žalio i dobije ponovo državu, šta ćete uraditi? Jeste li imali neke konsultacije sa pravnicima vezano za dalja postupanja? Svako ima pravo da koristi ono što smatra da je njegovo pravo, pratit ćemo procese, ali ja želim da postavim jedno pitanje. Ako bi se rukovodili tim principom i onim što smo imali prilike da čujemo u javnosti, to bi značilo da na neki način je suspendovana zakonodavna grana vlasti u ovoj zemlji, jer ja mislim, bio sam i na čelu Skupštine, bio sam dugo vremena i predsjednik Skupštine Crne Gore, da praktično i teoretski ne postoji mogućnost
da se neki izvještaj određene institucije razmatra u roku od 20 dana imajući u vidu poslovničke mogućnosti, to bi bio uvođenje opasnog presedana i na neki način suspenzija zakonodavne vlasti u zemlji parlamentarne demokracije. Dobro, vidjet ćemo svakako šta će biti epilog tužbe gospodina Brđanina. Da li se njegovom budućom smjenom završavaju promjene u sektoru bezbjednosti? Mi znamo da je ministar pravde u vladi u kojoj ste koalicioni partneri, dakle sa PES-om, tražio smjenu i šefa specijalnog policijskog odjeljenja gospodina Predraga Šukovića, uslovljavao je to na neki način i svojom smjenom, ali kazao da će poštovati to da o njegovoj eventualnoj smjeni odlučuje glavni specijalni tužilac Vladimir Novović. Da li ste o tome razgovarali i da li je to nešto što nas možda čeka u narednom periodu? Što se mene lično tiče, ja u potpunosti dijelim stavove i mišljenje glavnog specijalnog tužilaca gospodina Novovića da njemu pripada, to mu i zakon dao, ubjedljivo dominantno i najveće pravo u kadriranju vezano za šefa specijalnog policijskog odjeljenja. Mislim da je i saradnja specijalnog policijskog odjeljenja uprave policije i specijalnog državnog tužilaštva iz prethodnog perioda bila na izuzetno visokom nivou. A da li ste vi interno razgovarali o tim stavovima gospodina Milovića sa premijerom ili je to nešto što je prosto samo njegov lični stav? To ćete morati naravno da pitate moje uvažene kolege iz vlade, jer su oni iznosili te stavove, davali neka obećanja, ako se ne varam, vezano za njihove ostavke u slučaju. Ali ste partneri u svemu ovom. Drugačiji, jesmo partneri, činimo zajedno vladu i moj uvijek poziv da se svi držimo onoga što je zakon. Na neki način je ponovo aktualizovan slučaj Tunel. Bivši premijer Dritan Abazović kazao je da on ima operativne podatke ko je glavni osumnjičeni u tom slučaju i šta su bile krajnje namjere. Čuli smo i da će biti pozvan u tužilaštvo kako bi bio saslušan tim povodom. Da li vi znate nešto o tome i kako gledate na ovakve istupe bivšeg premijera? Ja ne želim da preuzimam ono što su nadležnosti drugih država. Jel imate vi neke nove podatke kada je riječ o tunelu? Po prirodi stvari ima mnoge informacije, ali razumite, najveći dio njih je iz aspekta onoga što su tajni podaci. Na ozbiljan način pristupam ovom poslu jer smatram da u bezbednosnom sektoru treba mnogo da se radi, a manje da se priča, posebno da se priča negdje pred kamerama i da se prave medijski performansi od svega toga. Tako pristupam ovom poslu, sačekam da se završi svaka akcija, doprinesem da imamo koordinaciju nadležnih državnih organa i uspješnu realizaciju akcija, a onda vrlo često, možda i posljednji, čestitam svim onome koji su učestvovali u tom poslu, tako da ako neko smatra da ima nešto, tu su nadležni državni organi. Vidjeli smo evo i juče i u prethodnom periodu bilo je hapšenja pripadnika organizovanih kriminalnih grupa, klanova. Čuli smo i vas i ministra unutrašnjih poslova da u državi više prosto neće biti nedodirljivih i evo da će ta ruka pravde nastaviti da ide svojim putem. Ali i vaši prethodnici govorili su o tome da očekuju hapšenja nekih bivših istaknutih funkcionera. Možemo li očekivati nastavak takvih hapšenja? Može se naravno očekivati, nastavlja se vrlo odlučna i efikasna borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Radi se veoma studiozno, veoma odgovorno i veoma planski. Ide se korak po korak, saradnja je veoma efikasna, ali nikad nećete dočekati ono što ste gledali u prethodnim vremenima, da neko ko se nalazi na tako odgovornoj političkoj poziciji, kao što se evo moja malenkost u ovom trenutku nalazi, izlazi, najavljuje neke akcije i pravi medijske performanse od toga. Ja potpuno na drugačiji način ovo sve doživljavam. Sve češće u posljednje vrijeme slušamo priče o rekonstrukciji vaše vlade prije onoga što je dogovoreno, a to je godinu dana od njenog formiranja. Da li postoje neki pritisci od strane koalicije za budućnost Crne Gore da oni u sistem i praktično uđu prije nego što je to predviđeno sporazumom koji ste potpisali i da li će do toga na kraju i doći? Ja nisam primijetio na bilo kom sastanku zajedničkom koalicijonom liderskom bilo kakvu vrstu pritiska. Imamo sporazum. Sporazum kaže da će do rekonstrukcije koja je također detaljno razrađena sporazumom doći najkasnije zajedno sa usvajanjem budžeta za 2025. godinu. Tako da će se to pitanje riješiti, naravno u rokovima koji je predvidio sporazum. Juče je u parlamentu usvojen budžet za narednu godinu. Najviše pažnje ponovo je na neki način posvećeno programu Evropa Sad 2. Premijer nam ni juče na premijerskom satu nije objasnio kako će doći do povećanja plata. Mnogi ekonomski stručnjaci smatraju da tako nešto nije moguće. Da li je objasnio vama kao njegovom zamjeniku i vašoj partiji koja im je koalicioni partner u ovoj vladi? Ja se sjećam i kraja 2021. godine kada sam predsjedavao Skupštinom Crne Gore, kada smo usvojili, ispostavilo se set historijskih ekonomsko-socijalnih
zakona i tada je bilo skepse i tada je bilo pokušaja demotivacije. A vjerujete li vi da će gospodin Spajić realizovati ovo da ćemo imati platu od 1000 eura? Ja vjerujem korak po korak da ćemo doći do ostvarenja i tih ciljeva. Da vidimo 30. augusta koliko je bila prosječna plata, da vidimo koliko je na današnji dan, to je sigurno za 50% najmanje jača plata i da razumijemo da će se sve stići samo na jedan racionalan i održiv način. Dok sve to stigne, vaša poruka za kraj, odnosno čestitka građanima za 2024. godinu i šta je ono realno i prvo što u njoj mogu očekivati? Čini mi smo da smo na putu da u potpunosti odblokiramo i dinamiziramo naš evropski put. To je najvažniji zadatak. Imamo istorijsku, generacijsku šansu. Šansu koja se ukazuje, vjerujte mi, jednom u nekoliko decenija da Crna Gora definitivno postane prva naredna članica Evropske unije. Mnogo je urađeno ovih 60 dana. Ako budemo imali i ako budemo nastavili da jačamo građanina, da jačamo institucije, iskoristimo ovu evropsku šansu, nema brige za budućnost i za vječnost Crne Gore. Bio je to potpredsjednik vlade Aleksa Bečić u intervju za Novu. Američka ambasadorka Judy Rising Reinke nada se da će odluka Vašingtona da na crnu listu stavi i crnogorske biznismene Miodraga Daku Davidovića i Branislava Brana Mićunovića postaći crnogorsko tužilaštvo i pravosuđe da, kako je istakla, istraže njih i druge korumpirane aktere. Reinke je u intervju vijestima ocijenila da su nepristrasna istraga i krivično gonjenje optuženih za korupciju ključni za izgradnju demokratije u Crnoj Gori. Ipak dodaje da su Sjedinjene Američke Države i dalje zabrinute da bi evropsku budućnost Crne Gore mogla biti ugrožena dijelovima vladajuće koalicije koji ne dijele njihove vrijednosti. Nije odgovorila na pitanje zašto Amerika podržava vlast Aleksandra Vučića u Srbiji, iako ona ne ispunjava ni jedan od kriterijuma čije neostvarivanje zamjeraju dijelu crnogorske vlasti. Nakon što dobije završna mjerila u ključnim poglavljima 23 i 24, Crna Gora će imati spremnu pregovaračku strukturu da uđe u novu fazu pregovora sa Evropskom unijom. To je u intervju agenciji Mina najavila ministarka evropskih poslova Maida Gorčević. Podsjetila je da je vlada imenovala glavnog pregovarača Predraga Zenovića, kao i da je krajem godine pozvala nevladine organizacije da predlože svoje predstavnike u radnim grupama za 33 pregovaračka poglavlja. Nakon što je vlada imenovala novog glavnog pregovarača sa Evropskom unijom Predraga Zenovića, prema riječima ministarke evropskih poslova Maide Gorčević, slijedi kompletiranje pregovaračkog tima i imenovanje šefova pregovaračkih radnih grupa. Također smo poslali i poziv, javni poziv nevladim organizacijama za predlaganje svojih predstavnika za članove radnih grupa za 33 pregovaračka poglavlja, ali i poziv institucijama. Tako da vjerujem da će u prvom kvartalu 2024. godine možemo zaokružiti funkcionalnu pregovaračku strukturu koja će biti spremna da zajedno sa glavnim pregovaračem, ali i administracijom iz Ministarstva evropskih poslova krene u jedan intenzivan rad na sprovođenju obaveza iz evropske agende. Gorčević je optimistična da bi Crna Gora mogla da zatvori veliki broj poglavlja u ovoj godini. Poglavlja koja su najbliža na osnovu samoprocjene za privremeno zatvaranje su poglavlje 5 javne nabavke, 6 privredno pravo, 7 pravo intelektualne svojine i pregovaračko poglavlje 20, industrijska politika i preduzetništvo. Moje očekivanje je da će to biti prva poglavlja koja ćemo zatvoriti u 2024. godini, a nakon toga ćemo kroz intenzivni rad na sprovođenju reformi ubrzati zatvaranje i ostalih pregovaračkih poglavlja. Upitana da li će u januaru biti održana međuvladina konferencija Crna Gora Evropska unija, Gorčević je rekla da su evropski partneri najavili mogućnost održavanja međuvladine konferencije u prvom kvartalu ove godine. Ističe da bi taj događaj nakon više od 2 godine koliko je prošlo od prethodne konferencije bio znak dodatne podrške vladi za opsežne reforme koje nam predstoje, ali i pohvala za početne rezultate u prva 2 mjeseca mandata. Podaci iz postupka protiv bivšeg predsjednika Privrednog suda Blaža Jovanića pokazuju da je specijalno tužilaštvo ukazivalo na opasnost od njegovog bjegstva, pošto Jovanić ima stan u Beogradu, za koji ga je supruga savjetovala da je bolje da se vodi na njeno ime. Saopšteno je iz akcije za socijalnu pravdu. SDT je navodio da je okrivljeni do hapšenja često boravio van granica Crne Gore, odnosno 55 puta u posljednjih 5 godina, te da činjenice ukazuju da ima razvijene društvene i socijalne
socijalne veze van crnogorskih granica, od kojih može dobiti pomoć u slučaju bjekstva, navode u akciji za socijalnu pravdu. Donedavni generalni inspektor Agencije za nacionalnu bezbjednost AMB-a Artan Kurti tužio je ministra pravde Andreja Milovića nakon što je Milović u intervju u jednom dnevnom listu ocijenio da je Dritan Abazović u tajnu policiju doveo više ljudi sa ulice, ali i da je pod Kurtijevom palicom organizovano nezakonito praćenje ljudi. Kurti tužbom traži da mu Milović isplati 2000 eura nematerijalne štete za pretrpljene duševne bolove zbog povrede časti i ugleda. U prazničnim danima možda manje razmišljamo o ekonomskim prilikama, ali nas realnost na njih brzo vrati. Pogotovo što je od 1. januara prestala akcija Stop inflaciji, koja je košarom sniženih proizvoda činila da sveopšti rast cijena lakše prebrdimo. U međuvremenu svode se ekonomski bilanci od prošle godine i pažnja fokusira na očekivanja od ove, koja je za početak donijela povećanje minimalne penzije na 450 eura. Sagovornici Jelene Krivokapić, poslanici i vlasti i opozicije različito međutim gledaju na to što nam ova godina u životnom standardu može donijeti. Samo bih rekao građanima Crne Gore da budu spokojni. Penzije od 1. januara će biti, minimalne penzije će biti 450 eura. Sljedeće godine, odnosno u roku kada smo rekli da će biti minimalne zarade će biti 700 eura, prosječne zarade bit će 1000 eura, a radno vrijeme će biti 7 sati. To je bila optimistična najava premijera Spajića za ovu godinu. A dok brojimo prve dane 2024. sa poslanicima, svodili smo ekonomske račune u prethodnoj. Nešto što će u svakom slučaju obilježiti kraj 23. godine i početak 24. godine je novi projekat koji je započeće 1. januara 24. godine, a to je povećanje socijalnog statusa penzionera. To je nešto što će značajno povećati socijalni karton 75.000 naših najugroženih stanovnika u Crnoj Gori. Proteklu godinu na izmaku obilježila su intenzivna zaduženje kako bi se finansirale obaveze koje imamo po pitanju javne potrošnje. Jedna ekonomija populizma koja je prevladala u posljednje tri godine koju nije lako u ovom momentu sad već servisirati. Da neće biti lako smatraju i u SMP-u. Očekujemo i veliki remont termoelektrane Pljevlja u 2024. godini, što ukoliko dođe do velikog povećanja cijene struje i velike količine struje koje ćemo uvoziti, može izazvati dodatne probleme. 2023. je za nama, vrata 2024. smo otškrinuli, a izazova i kažu poslanici pregršt. Ono što nas očekuje u narednoj 2024. godini, koja će biti puna ekonomskih izazova, jeste, nadam se, nastavak poboljšanja životnog standarda građana. Ono što je meni tek zabrinjavajuće jeste da u narednoj godini imamo najave da će se ti trendovi nastaviti. Te najave prije svega vidim kroz ono što je ostavljeni prostor u budžetu za 2024. godinu za zaduženje. U ovom trenutku za zaduženja vezana za tekuću potrošnju i kapitalne investicije je ostavljeno precizno 1.150.000.000. I ja, ako želite mene da pitate za moju ekonomsku analizu, smatram da ćemo imati makar dva rebalansa budžeta gdje će se ispucati taj iznos od 1.150.000.000. Ja očekujem da će u sljedećoj godini, osim turizma koja je glavna privredna grana u Crnoj Gori, i neke druge privredne grane izaći iz ovog sivila i uticati značajno na budžet, a samim tim i na status socijalnih građana u Crnoj Gori. A kako bi džep bio puniji građanima i državi, poslanici savjetuju i predviđaju. Mislim da smo u jako delikatnoj ekonomskoj situaciji. Ne bih volio da u tom smislu pravim bilo kakvu paniku, ali za moj pojam to izgleda mnogo opasnije nego što se i predstavlja trenutno. Sve ovo implicira da ćemo te probleme moći da rešavamo samo na dva načina.
Dakle, to su nova zaduženja u narednoj godini. Ukoliko budemo u prilici da nam neko daje povoljne kredite ili da nam daje oštre kredite, a drugi način su novi nameti na privredu i na građanu kroz uvećanje poreza, PDV-a, osnovica poreskih i tako dalje i galopirajuću inflaciju koja će se nastaviti. Potrebno je raditi na razvoju realne ekonomije, kao i stvoriti povoljan ambijent za razvoj malog i srednjeg biznisa. Također, važan faktor je i politička stabilnost, kao i obezbeđivanje vladavine prava, koja je ključna za privlačenje stranih investicija. Neke stvari, ako smo krenuli novi list, ostaće iste, tako će ekonomija i politika ruku pod ruku i u ovoj godini. A politika će, kažu poslanici, determinisati ekonomska kretanja. Ako je suditi po proteklo, i ova godina će nam u najmanju ruku biti interesantna. Na crnogorskim putevima prošle godine stradalo je 77 osoba, čime je postavljen crni rekord u odnosu na prethodne godine, saopštili su iz uprave policije. Za 11 mjeseci 2023. dogodili su se 6052 saobraćajne nezgode, u kojima su teško povrijeđene 534 osobe, a lakše 2345. U proteklih 8 godina poginulo je 476 osoba. Pokazuje se da taj problem zahtjeva širu akciju, jer se i pored pojačanih kontrola policije, kao i brojnih apela, bilježe opominjući podaci, ističe se u saopštenju. Srbija se brzo probudila od novogodišnjeg mamurluka sa pitanjem da li je čeka godina velike političke nestabilnosti i dubljih podjela u društvu. Odgovor će se znati već po tome kako će se raspetljati postizborna situacija u Beogradu, u kome opozicija nastavlja proteste do ponavljanja izbora, dok iz vlasti poručuju kako je moguće da će u glavnom gradu vlast biti formirana, i to uz pomoć stranke kontroverznog doktora Branimira Nestorovića. O tome u priči N1 televizije. Predstavnici vlasti gotovo svakodnevno poručuju da neće izaći u susret zahtevu opozicije za ponavljanje izbora. U sličnom tonu govori i Nikola Nikodijević, član privremenog organa Beograda iz redova SPS-a, objašnjava da bi na nove izbore trebalo ići jedino ako u Skupštini grada u zakonskom roku ne bude formirana većina. Mislim da su Srpska napredna stranka, pre svega kao apsolutni pobednik ovih izbora, i Socijalistička partija Srbije ostvarila jedan dobar izborni rezultat. Imamo zajedno 54 mandata. Pozivamo gospodina Nestorovića, ako bude želeo da sa nama formira vlast, na kraju krajeva to je na njemu, tu ste čuli i predsednika Republike, čuli ste i gradonačelnika Šapića. Ukoliko bude zajedničkog dogovora, nećemo ići na izbore. Ukoliko ne bude, ićemo na izbore. To je jednostavno tako. Profesor Novosadskog pravnog fakulteta Bojan Pajtić smatra da će ponavljanja izbora u Beogradu ipak biti, ali i da opozicija ne bi trebalo da ide na konstitutivnu sednicu, jer bi to značilo priznanje izbornih rezultata. Što kažu klinci, džabe smo krečili. Onda, dakle, vraćamo se ponovo na staro i dozvoljavamo režimu jedan mandat od 4 godine, pri čemu će prilikom svake primetbe njihova prva rečenica biti pa šta hoćete, evo imate svoje predstavnike u Skupštini. Verujem da će režim ipak popustiti kada su u pitanju beogradski izbori, odnosno da će fingirati da nema parlamentarne većine u Skupštini grada Beograda, pa da će praktično biti raspisani novi beogradski izbori, ne tako što će priznati krađu, nego tako što će pristati da se raspišu novi izbori, ali pritom opozicija ne treba da pristane ni na to ako ne bude promene izbornih uslova. Koji potez će opozicija tačno da povuče još nije poznato. Jasnog stava o tome da li prisustovati konstitutivnim sednicama gradske i republičke skupštine ili ih bojkotovati i dalje nema. To su neke odluke o kojima treba da razmišljamo i kolektivno, ali ja sada hoću da govorim u svoje lično ime. Ja sam to govorila i u ovoj kampanji. Mi, na primjer, nismo dobili nikakav poziv da gostujemo na Pinku, ali da sam ga dobila, ja bih tamo otišla i rekla, dakle, vi koristite javno dobro, ja se njega ne odričem. Ta skupština nije samo za vas, nećemo vam dati da se igrate svojih igara, disat ćemo vam za vratom, dok ne, a tražit ćemo da institucije da dokažu da li su institucije koje poštuju Ustav da ponište tu krađu. Dakle, mislim da te stvari
stvari nisu uzajamno kontradiktorne, naprotiv, ona jedne drugo hrane, da mi ne odustajemo. Rok za održavanje konstitutivne sednice u Beogradu počinje da teče od momenta kad lokalna izborna komisija objavi rešenja o dodeli mandata kandidatima za odbornike, a za to se još čekaju konačni rezultati izbora sa mesta na kojima je glasanje ponovljeno. Jelena Mirković, N1, Beograd. Bio ovo buran dan na svjetskoj sceni. Potraga za preživjelima u zemljotresu u Japanu još traje, dok je najmanje 48 stradalih. Četvoro mrtvih, više od 90 ranjenih u ruskim napadima na Kijev i Harkov. Vođa opozicije u Južnoj Koreji ranjen je nožem u vrat. U sudaru aviona na pisti aerodroma u Tokiju poginulo je petoro putnika. Južnokorejski opozicioni lider Lee Jae-myung ranjen je prilikom posjete gradu Busan na jugoistoku zemlje. Južnokorejski mediji citirali su svjedoke koji su potvrdili da je napadač koji je nosio nešto što je ličilo na krunu upotrebio oružje nalik nožu da u vratu bode Lee-a dok je razgovarao sa novinarima. Na televizijskim snimcima Lee je prikazan kako leži na zemlji dok mu okupljeni maramicom pokušavaju zaustaviti krvarenje. U izvještajima se ne navodi identitet muškarca kojeg je policija uhapsila na licu mjesta. Pristalice Myunga, opozicionog lidera, vide ga kao antielitističkog heroja koji bi mogao da reformiše politiku establishmenta, iskorijeni korupciju i riješi rastuću ekonomsku nejednakost. Srušene kuće, mostovi, oštećeni automobili i pukotine na putevima slike su iz Išikave u Japanu gdje su građani preplašeni jer tlo i dalje podrhtava nakon jučerašnjeg zemljotresa jačine 7,6 stepeni Richterove skale. Serija snažnih zemljotresa odnijela je najmanje 48 života, a u luci Suzu tsunami je prevrnuo više plovila. Bila sam sa mužem u dnevnoj sobi kada je odjednom kuća počela da se trese. Komentarisali smo kako je to bio jak zemljotres, ali onda je postalo još gore. Pokušali smo da spriječimo da stvari padnu, ali to nije bilo moguće. Mislim da više ne možemo da živimo ovdje, a samo što smo završili sa renoviranjem zbog zemljotresa 2007. Agencije javljaju da su hiljade pripadnika vojske, vatrogasaca i policajaca iz cijele zemlje upućene u najteže pogođeno područje na poluostrvu Noto, ali njihove napore otežava oštećena infrastruktura. Od sinoć ulažemo sve napore da prikupimo informacije o situaciji, ali je zbog blokada puteva bilo izuzetno teško ući u sjeverni dio poluostrva. Kao rezultat posmatranja sa neba prijavljeno je da postoji velika šteta kao što su usjeci puteva, klizišta, urušene zgrade i požari. U Japanu je još 5 osoba stradalo u sudaru letjelice obalske straže sa avionom nacionalne japanske aviokompanije Airbus na pisti tokijskog aerodroma Haneda. Avion obalske straže bio je u misiji i nosio je zalihe za pomoć postradalima u zemljotresu. Airbus je saopštio da je svih 379 putnika i članova posade bezbjetno evakuisano. Drugi po veličini grad u Ukrajini napadnut je jutro s ruskim hipersoničnim balističkim projektilima, pri čemu je ubijena najmanje jedna osoba, 44 su povrijeđene, rekli su zvaničnici, dok se rat približava svojoj dvogodišnjici. Jedna od raketa je pogodila šestospratnu stambenu zgradu u centru grada. Stanovnici su sakupljali svoje stvari i među ruševinama tražili ljubimce. Svi prozori su raznijeti u eksploziji, a na moju baku su odletjela vrata. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je na svom Telegram kanalu rekao da su u Kijevu i na sjeveroistoku Harkova 4 civila poginula, a 92 povrijeđena, jer su rakete Kinžal, koje mogu da lete brzinom 10 puta većom od zvuka, udarile u gradske blokove. Od nedjelje snage Kremlja su, kako još navodi, lansirale i oko 170 bespilotnih letjelica Shahed. Za svaki život, kako zaključuje Zelenski, Rusija će odgovarati. Ponovo smo u Crnoj Gori i prvog dana nove godine bilo je veselo širom zemlje. Na otvorenom u više gradova održani su koncerti brojnih regionalnih zvijezda. Spektakularno je bilo u metropoli turizma Budvi, gdje su nastupali Željko Joksimović, Marija Šerifović i Nikola Rokvić. Proslavu u Podgorici Nikiša nije omela.
zora svana, ulica tvoja lagano. Kiša nije uspjela rastirati Podgoričanke i Podgoričane odlučne da i reprizu novogodišnje večeri provedu na Trgu nezavisnosti. Prva večer nove godine obilježio je nastup muzičarke Tine Đankić, nakon koje je nastupio Highway Band, dok je sve do ponoći publiku zabavljao crnogorski pjevač Bane Nedović. Sve je bilo kako treba i tu energiju smo prenijeli upravo ljudima koji su onako i pored kiše uspjeli da dođu sa svojim kišobranima i da uživaju zajedno sa nama. Lijepo, jako je kiša, vidite da ni kiša ne smeta. Treba da podržujemo naše umjetnike i to je kraj. Prva liga, to je to. Već tradicionalno, Budva je i 1. januara bila epicentar dobrog provoda. Treće večer za redom u Metropoli turizma nastupile su najveće muzičke zvijezde regiona. Nikola Rokvić, Marija Šerifović i Željko Joksimović. Odlična atmosfera, odlična organizacija, odlična produkcija, publika divna, baš smo onako uživao. Vrlo se sreća što sam ponovno u Budvi posle 7 godina koncertno i to je bio, moj posljednji koncert je bio baš 1. januara pre 7 godina i pamtim ga isto kao kišovitog. Međutim, kad je krenuo moj koncert, kiša je potpuno stala. Osjećam se kao kod kuće, nemam neki sad otisa, uo, sad nešto moram da otputem negdje u neku drugu državu, nešto, nego se stvarno osjećam kao kod kuće. Ništa manje zabave nije bilo ni u Kotoru, gdje je publiku zabavljao Dino Merlin. Prelijep je ovaj kompleks, odmarao sam se cijelo popodne, jako toplo, kao kući. Mnogo volim Dina Merlina, zbog toga sam i ovdje večeras i ostajem večeras, odmah se vraćamo nakon koncerta i prelepo nam je. Jedva čekali smo Kotor jer nam je Kotor omiljeni grad, tačnije naš medeni mjesec je bio ovdje. Super je provod, prezadovoljno, svaka čast. Herceg Novi je 1. januara za reprizu novogodišnje Groznice živio uz pjesme Miroslava Ilića. Za crnogorsko primorje vežu baš mnogo lepe uspomene. Baš mnogo lepe uspomene i ja imam lepih godina i lepih leta iza mene. Najčešće sam ovdje u Crnoj Gori. Sunčani drugi dan 2024. brojni stanovnici Herceg Novog i gosti iskoristili su za šetnju pored mora, a najhrabriji su i zaplivali. A najvažniji naslovi ovog 2. januara još jednom. Potpredsjednik vlade Aleksa Bečić u intervju za Novu kaže da se njegovi stavovi o radu šefa specijalnog policijskog odjeljenja poklapaju sa stavom glavnog specijalnog tužioca, bez čije saglasnosti šef SPO-a ne može biti smijenjen. To što na posljednjoj sjednici vlade nije smijenjen Zoran Brđanin, Bečić objašnjava tehničkim razlozima. Pošto dobije završna mjerila u poglavljima 23 i 24, Crna Gora će imati spremnu pregovaračku strukturu za novu fazu pregovora sa Briselom, najavljuje ministarka evropskih poslova Maida Gorčević. Napominje da su uputili poziv nevladinim organizacijama da predlože svoje predstavnike u radnim grupama za 33 pregovaračka poglavlja. Nova godina počela je skokom minimalne penzije na 450 eura, ali i prekidom akcije Stop inflaciji. Sagovornici Nove, poslanici vlasti i opozicije, oprečno gledaju na to što nam 2024. može donijeti. Uz pjesmu Igru na trgovima u više gradova Crne Gore prošlo i prvo veče Nove 2024. Tako je bilo i u glavnom gradu, uprkos kiši. S jutra kiša povremeno, južni vjetar do 14 stepeni. I za danas to bi bilo sve, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji, prijatno večer.